da je vlada Zeničko-Dubovskog kantona nekako opredijeljena, jeli? U prošloj godini, evo, srećemo se na prošlu i ovu, zaista su u škole u Zeničko-Dubovskom kantonu infrastrukturno obnovljene. Energetska efikasnost jeste tema i ono što je misija u stvari da svaki učenik, bez obzira koliko ih ima, zaslužuje da ima i dobre uslove školovanja. U ovom slučaju, evo, mi prisustvujemo ovdje kada ArcelorMittal će finansirati izgradnje igrališta, ali vlada za kantona nastavlja dalje sa rekonstrukcijom ove škole. Da, ova škola će biti rekonstruisana u okviru projekta KFV. Očekujem ovih dana da dobijem procjenu vrijednosti ulaganja zajedno sa još 7 škola na području kantona, dakle još dvije u Zenici, jedna u Kaki i 4 u Davidovićima. Radi se o projektu totalne rekonstrukcije, dakle i vanjskog i unutrašnjih dijela zgrada. Pored toga, kada je ova škola u pitanju, mi tokom ljeta ćemo raditi i vjerujem do početka školske godine završiti rekonstrukciju područja škole Jezero. Taj projekat radimo sa švicarskim Caritasom, radi se o zameni stolarije, fasade i ugradnje centralnog grijanja. Tako da bi ova škola praktično s ovim radovima bila u potpunosti obnovljena i time će se stvoriti sigurno dosta dobri uslovi za nastavak izvođenja nastave. Ovu priliku koristim svakako da zahvalim ArcelorMittalu i direktoru Mehdi, jer je on rado prihvatio da finansira izgradnju ovog sportskog terena, igrališta, i to će svakako biti korisno ne samo za djecu ove škole, nego i za mještane, budući da u ovoj školi gravitira negdje čini mi se oko 10.000 stanovnika.